Poštovani gledaoci, nadamo se da ste uživali u prisjećanju na sve naše dosadašnje misice koje su predstavljale Bosnu i Hercegovinu na izboru za mis svijeta u protekle 24 godine. Samo za vas otvorili smo mogućnost telefonskog glasanja da po vašem mišljenju kažete koja od izabranih misica je bila najbolja do sada i koja od njih je na najbolji način predstavljala Bosnu i Hercegovinu. Ako imate svog favorita, glasati možete na brojeve telefona koji su naznačeni ispod njihovih imena. Svima će nam biti veoma interesantan konačni rezultat. Koja od prošlih misica će imati najviše glasova zavisi samo od vas. Glasati možete već sada, pa sve do ovogodišnje finalne večeri. Rezultat glasanja objavit ćemo 17. septembra u direktnom TV prenosu finalne večeri 25. jubilarnog izbora Miss Bosne i Hercegovine za Miss svijeta prije krunisanja nove 25. Miss BiH.